Znao sam da sam popularan. A da li vi radite problema? Tako je, postoji. Tako, a? Ja! Pitao sam vas. Da li vi radite samo sa ženama ili sa muškarcima? Da? Oskar, kaži da snimite neki novi spot. Novi spot je u pripremi. Već imam jedan. Hvala svima koji su me podržali. A možete nešto da nas posjetite pesmu koju ste zadnji put snimali? Naravno. Refren samo, ajde. Naravno da mogu. Medo, brudo, ne ponašaj se ludo. Medo, brudo, ne, ludo. Imam i Zmiju i Šabu. Imam puno pesme. A kako ide? Šta, kako ide? Žaba, žaba. Neću da ti kažem. Što je skupi CD? Pa nemam trenutno novca. Kad imaš? Neće imati nikada. Ne zanima me. A hoćeš da mi pokloniš jedan tvoj CD? Naravno, ostavi adresu. Ne želiš da nam odpevaš? Rekao sam. A kad bi vas zamolio svi ovdje gledalce u studiju. Imate li sljedeće pitanje? A devojka gdje je? Kako je to pitanje? Nemaš devojku. Sad si razočarao ceo ovaj narod ovdje. Da vidim. A gdje ti je drug Rajko? Hvala. Pa niste zajedno. Znaš da vidiš da nismo čim nije pored mene. Hajde žabu žabu odpevaj. Neko sam ne. Už nemoj ću vam prijem pipar koji. Imate li sljedeće pitanje? Zašto čutite? Zašto čutite? A? Onda ću da postavim pitanje ako vi nećete. Postavi. Imam mnogo toga što da pitam. Pitajte. Moment. Što čitite to? To su moja pitanja. Sve su moja pitanja. Ne znam koje da pitam koga. Pitao sam vas, da li radite samo sa ženama ili sa muškarcima? Prosto pitanje, odgovorite mi. A? Sa ženama. Zašto ne sa muškarcima? Su ružni. Zašto su muškarci ružni? Pa nisu svi lepi kao ti. Pa naravno. Dosta više.